Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima dočekao ispred zgrade gradske kuće ministra bez portfelja u vladi Republike Srbije zaduženog za ravnomerni regionalni razvoj Edina Đerleka. Gradonačelnik i ministar su potpisali ugovor o sufinansiranju projekta izgradnje fekalne kanalizacije u funkciji opremanja investicionih lokacija na području slobodne zone Vranje u iznosu od 8,8 miliona dinara. Ukupna vrednost ovog projekta je 13,2 miliona dinara, a ostatak sredstava obezbedila je lokalna samouprava. Nakon potpisivanja usledio je kratak sastanak i obraćanje medijima. Ovo što radimo ima za cilj omogućivanje zaokruživanja investicionih, infrastrukturnog zaokruživanja investicionih lokacija i direktnih tehničkih uslova za dovođenje investitora i izgradnje poslovno-proizvodnih kapaciteta i otvaranja novih radnih mesta za nezaposlena lica i u Vranju, ali i u čitavom Pčinjskom okrugu, i to je ono što smo kao Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj najavili ranije, da ćemo ulagati u poslovne zone, u industrijske zone, kako bi obezbedili preduslove za dovođenje investitora. Znamo da su investicije jedan od ključnih faktora razvoja i okruga i regiona, ali i čitave države. Svakako da je Vranje prioritet za buduća ulaganja vlade, i to je ono što je rekao i predsjednik države, kako bi konačno podigli ovde plate, ali i celokupan životni standard u ovom delu Srbije. Veoma bitan i značajan projekat za naš grad, jer ćemo na ovaj način da kompletiramo nedostajuću komunalnu infrastrukturu na lokaciji u industrijskoj zoni Bumševac. I za naše sugrađane i za gledalce da pojasnim, to je lokacija ispod kompanije Teklas prema selu Dapčevac i obuhvat koji je površina koja se time obuhvata jeste 26 hektara, uključujući i budući poslovno upravljački centar sa trening centrom za obuku radne snage. Ja bih želeo da se zahvalim ministru, ali i Vladi Republike Srbije, jer mi zaista kroz ove projekte i kompletno uređenje slobodne zone stvaramo preduslove za dolazak investitora, i mi iz lokalnog budžeta to ne bismo mogli da isfinansiramo da nije ovakve podrške kako sada imamo od strane vlade i nadležnih ministarstava. Gradonačelnik i ministar potom su obišli područje slobodne zone i lokaciju u kojoj je predmet projekta, a nakon toga i most prema selu Stropsko, koji je nakon obilnih padavina pretrpeo veliku materijalnu štetu.